Marije je odmah nakon rođenja otkrivena teška urođena srčana mana. Iz njenog srca umjesto dva izlazi samo jedan krvni sud. Niti može da se poigra, niti da, da potrči, niti ništa, odmah pomodri, po crni, eventualno po crni. Bez naše pomoći niđe. Znači ujutro je povedem u školu, tamo je učenici nose tašnu, s obzirom što je tašna preko 20 kila teška. Ona mi je prvo dijete i život ću dati da je da izliječi. Tamara je do sada operisana dva puta, jednom u Beogradu, a drugi put u Londonu. Nakon drugog operativnog zahvata 2012. godine, kada joj je ugrađen centralni aortno-pulmonalni šant, doktori su kazali da će tokom razvoja imati još dvije operacije. Troškove operacije snosit će Republički fond za zdravstvo, ali je porodici finansijska pomoć potrebna za njen boravak nakon zahvata. Nije put, no, no i boravak, S obzirom izgleda da, da ovoga puta neću moći s njom biti ni u bolnicu, koliko sam ja shvatio. Tamara je najstarija od četvoro djece u porodici Jovović. U London putuje 20. aprila ujutro, dvije sedmice nakon 11. rođendana. Pomoć porodici može se uplatiti na žiroračun otvoren kod Prve banke.